klub malog fudbala Ekonomac pobedio je u polufinalu Futsal Kupa Srbije u Kragujevcu ekipu Novog Pazara sa 4-2. I u meču za trofej 4. maja u Smederevu igraće protiv drugoligaša Euro Motusa iz Beograda. Posle utakmice Novopazarci su naveli da su ih sudijske nepravde koštale plasmana u finale. Predsednik kluba malog fudbala Novi Pazar Ismail Dupljak izjavio je da je sudija Đorđe Petrović svojim odlukama direktno uticao na rezultat utakmice u Kragujevcu. Jednu divnu fudbalsku predstavu propastio je sudijski par Petrović-Bogdanović, a najviše Petrović u drugom poluvremenu, gde se direktno stavio na stranu domaćina. Seckao je našu igru, napade, nije nam svirao faulove i kada je došla jedna šansa 40 sekundi pre kraja meča, kada smo igrali 3-1, sudija Petrović je dosudio kontra faul, što je izazvalo revolt naših igrača. Strelci za domaći tim bili su Denis Ramić u 4., Marko Radovanović u 29., Nikola Rnić u 36. i Đorđe Jovanović u 40. minutu, dok su golove za Novi Pazar postigli Milan Mutavđić u 15. i Sanel Stupljanin u 27. minutu. Dupljak je najavio da će Novopazarci tražiti da se Petrović isključi iz sudijske organizacije. Klub malog fudbala će obavestiti nadležnom Fudbalskom savezu Srbije kako komesara za takmičenje i sudijsku organizaciju o ovoj utakmici. Tražit ćemo čak, ići ćemo i dotle da se sudija Petrović isključi iz sudijske organizacije, jer svakako njegovo suđenje ne prinosi razvoju fudbala niti fudbalske igre na ovim prostorima. Novopazarci će večeras od 20:15 gostovati Flešu iz Valjeva u utakmici 19. kola prve Futsal lige.